Godišnjem sajmu bit ćemo preko 200 izlagača iz regiona i bivših republika, također iz inostranstva. Ono što treba istaći za ovogodišnji sajam to je da će nam se kao region partner predstaviti Privredna komora iz Temišvara iz inostranstva, a kao region partner bit će nam predstavljen region Privredne komore Valjevo. Akcenat ove godine, s obzirom da je godina preduzetništva, bit će teme iz oblasti predavanja, iz oblasti preduzetništva, s obzirom da mi želimo neke stvari da kvalitetnije i pokrenemo, ispričamo u okviru novog zakona i da potenciramo stvari koje su značajne i uopšte za preduzetništvo i značajne su za nešto što tek treba da bude za nove preduzetnike koji bi trebalo se bave ovom delatnošću. I mislim da će ove godine, imamo uveravanje, odnosno i po programu predviđeno, da će ovogodišnji sajam otvoriti predsednik pokrajinske vlade, gospodin Igor Mirović.